Za transfuziju krvi Vojvodine Crveni krst iz Očaka organizovao je prvu akciju dobrovoljnog prikupljanja krvi u vanrednim okolnostima. Akcija je organizovana u osnovnoj školi Branko Radičević u Očacima uz strogo poštovanje mera zaštite. Na samom ulazu u školu svaki davalac krvi je obavio dezinfekciju ruku pre nego što je obavio lekarske preglede. Akcija protiče uredno. Veliki odziv davalaca, svi su strpljivi, čekaju, dobili su brojeve, čekaju svoj red, sukcesivno ulaze unutra, popunjavaju upitnik, zatim idu na pregled kod lekara i onda oni koji prođu pregled doniraju krv. Svakom davaocu ove dragocjene tečnosti, pored redovnog lekarskog pregleda, izmerena temperatura i pregledano grlo s obzirom da je u toku epidemija koronavirusa. U dve očionice je realizovana akcija dobrovoljnog prikupljanja krvi uz prisustvo najviše dvoje lica. Lokalna samouprava je ovom prilikom obezbedila Crvenom krstu zaštitne maske koje su podeljene davaocima krvi. Ja bih se zahvalila lokalnoj samoupravi koja je donirala maske za dobrovoljne davaoce krvi koje naši volonteri dele davaocima na ulasku u školu. I brinući o bezbednosti, znači oni su se uključili i podržali našu akciju, također ih sutra očekujemo, odnosno članove štaba, da dođu i daju krv. Sutrašnja akcija će također biti organizovana u osnovnoj školi Branko Radičević u Odžacima sa početkom od 8:30 i trajaće do podne. Ljiljana Mladenović kao sekretarka Crvenog krsta poziva sve davaoce da se odazovu u što većem broju i pomognu našim građanima kojima je krv najpotrebnija u ovom momentu. Poziv je upućen i novim davaocima ove dragocjene tečnosti koje imaju jedinstvenu priliku da uđu u porodicu najhumanijih ljudi.